ne citiraju zbog gluposti. Ostajemo na temi tribunala, odnosno na njegovoj zadnjoj presudi liderima paradržavne tvorevine Herceg Bosne, Prliću i drugima. Lider HDZ-a Dragan Čović naveo je da su Hrvati unijeli Herceg Bosnu u federaciju i da se taj naziv neće zabraniti. Zatražili smo komentar univerzitetskog profesora i člana BANU Suada Kurčehajića. On tvrdi da ta paratvorevina nije unesena u Bosnu i Hercegovinu, nego da je imala cilj da je podijeli. O inicijativi Federalnog parlamenta za ukidanje naziva Hrvatski i Herceg Bosna iz naziva javnih poduzeća, te kako doživljava tu poruku bošnjačkih političara, lider HDZ-a Dragan Čović kazao je da je riječ o čistom populizmu stranke koja je već nekoliko godina na margini političkog preživljavanja, upravo radi sličnih pogrešaka i politike preglasavanja u prošlosti. Biće toga još kako se izbori budu bližili. Naziv Herceg Bosna su Hrvati unijeli u današnju federaciju preko Vašingtonskog sporazuma i ne vidim tu ništa sporno niti zašto nekome smeta naziv jednog od tri konstitutivna naroda. Međutim, bojim se da nije toliko ni sporan taj naziv koliko želja da se jednim ovakvim činom ide u refederalizaciju federacije u budućnosti. Da je to vrhunac političke bezobraznosti i da je to Čovićeva manipulacija, smatra univerzitetski profesor Suad Kurčehajić. Treba govoriti da je Bosna stvorena na taj način što je Republika Srpska unijela svoj entitet. Sad ovdje pogledajte šta se hoće reći. Pošto je Vašingtonski sporazum prethodio planu kontakt grupe i potom Dejtonskom, hoće da kaže Čović da je praktično federacija stvorena tako da je ta Herceg Bosna, ta para tvorevina, para država, znači ta jedna nelegalna, ja bih rekao, tvorevina, unijela svoju državnost. I zato kažem da je to zaista vrhunac bezobrazluka. Kurčehajić se osvrnuo i na historiju Herceg Bosne i ciljeve njenog formiranja. Herceg Bosna, koja je formirana 18. novembra 1991. godine, formirana je van bilo kakvih mogućnosti koje je dozvoljavala ustavnost Bosne i Hercegovine, a i tada ustavnost Jugoslavije. Znači, ona je jedna para državna tvorevina koja je imala tendenciju da realizuje ideje predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana o podjeli Bosne između njega i Miloševića, odnosno između srpske i hrvatske interesne sfere na osnovu onoga što je dogovoreno u drugoj polovini marta 1991. u Karađorđevu. Hrvatska ima dva puta. Jedan put da nalazi i osmišljava pravdanja i drugi da osudi jednu tu politiku i da se vrati na jedan normalni demokratski građanski kolosijek, što bi usrećilo mnoge u Bosni i Hercegovini, istakao je Kurčehajić. I taj front, iako bi se smirio, ne zatvara se ovaj drugi front, jer je zaista puštanjem, po mom mišljenju, Dodika da priča na način na koji govori, došlo do toga da je on generisao svijest bosanskih Srba na taj način da oni stvarno smatraju da to što on priča da je to realnost i praktično žive u jednoj drugoj paralelnoj stvarnosti koju svijet uopšte ne priznaje. Kurčehajić je zaključio da ovo nije visoko sofisticirana intelektualna manipulacija, već brutalna, te da je ovo pokušaj da se omalovaži bošnjačka pamet. Smatra da je to iritirajuće i da to ne može ni na kakav način uticati na uspostavljanje dobre veze između vrha političkih elita bošnjačkog i hrvatskog naroda. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.